الله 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 الله. U slučaju kada se prespava sabah, klanja se kada sunce izađe. Da li se uči na glas ako klanjamo u džematu? Jest, uči se na glas. Propis sabah namaza nakon što prespava čovjek i ustane, isti kao u vremenu kada ga klanja. Ustaneš, proučiš ezan, proučiš ikamet, klanjaš sunnete i ako klanjaš na glas, učiti u džematu, čak čovjek sam kad bi klanjao da uči u džematu, uči na glas, nije problematično. I sam za sebe. Jer klanja ga onako kako ga je bio dužan klanjati šta? U njegovo vrijeme. Na isti ga, znači, način klanja istim svojstvima. Takav namaz znači klanja. Jer je poslanik, salosaleme, kad su prespavali, kako došlo kod muslima u sahiju, kad su prespavali namaz, naredio ljudima da se pomjere naprijed i da pa spruštili ezan i kamet i nakon toga klanjali, znači, namaz. Allahu, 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 Allah, Allahu, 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 Allah, Allahu, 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 Allah, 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 Allahu, All